provjeravamo zašto se vjeruje da je baš petak 13. najbaksuzniji dan u godini. Pitamo vas jeste li sujevjerni, izbjegavate li merdevine i crne mačke, kucate li tri puta u drvo kada pomislite nešto loše. Zbog čega se problemi u komunikaciji sve češće rješavaju fizičkim obračunom, o nedostatku dijaloga, međuljudskim odnosima danas i kulturi komunikacije razgovaramo s kliničkim psihologom Marijom Babić. Naša ekipa provjerava i u kakvim uslovima rade vozači gradskog prevoza. Saznajte i šta su sve u Centru za stručno obrazovanje pripremili u okviru manifestacije Dani obrazovanja i učenja odraslih. Govorimo i o projektu osposobljavanje mladih iz sjevernih opština Crne Gore za tržište rada, koji sprovodi Centar za monitoring i istraživanje. Mališani iz vrtića Maša otkrivaju šta je za njih ljepota. Ljepota je kad si fin, dobar i lijep. Glavne naslove dnevne štampe komentariše Milena Perović-Korać iz crnogorskog nedeljnika Monitor. Poklanjamo karte za predstavu Let iznad kukavičijeg gnijezda, koja će biti odigrana u subotu na velikoj sceni Crnogorskog narodnog pozorišta.